Izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak izjavio je, nakon sastanka sa liderima stranaka vladajuće koalicije iz Prištine, da je jasno da dijalog ne može da se zaobiđe, kao ni postizanje sveobuhvatnog sporazuma kojim bi se rešila sva otvorena pitanja. Lajčak popodne stiže u Beograd, gde će se sastati sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Nalazi Mitropolita Amfilohija pokazali su da su parametri za paljenje izazvani koronavirusom u blagom padu, saopštavaju iz Kliničkog centra Crne Gore. Njegovo opšte stanje je stabilno sa svim vitalnim parametrima. Sve političke partije iz nove većine dostavile su mandataru Zdravku Krivokapiću predloge za neka od 18 ministarstava za koja smatraju da imaju adekvatan kadar za rukovođenje tim resorom u novoj vladi. Kako je najavljeno u medijima, potvrđeno iz oba tabora, danas bi trebalo da se održi sastanak mandatara za sastav vlade Crne Gore Zdravka Krivokapića sa predstavnicima manjinskih partija, konkretno albanske liste Nik Đeloša i Gencin Imambegu. Prema podacima Agencije za sprečavanje korupcije, većina članova Saveta radiotelevizije Crna Gora nije dozvolila toj instituciji da im se kontrolišu bankovni računi. Nacionalno koordinacijalno telo za zarazne bolesti na sednici kojom je predsedavao ministar poljoprivrede i predsednik NKT-a Milutin Simović, a kojoj je prisustvovao i odlazeći predsednik vlade Duško Marković, konstatovalo da su od početka pandemije koronavirusa epidemiološke mere donošene pravovremeno i osmišljeno. Prema poslednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 245 osoba, a od posledica zaraze preminuo je jedan pacijent. Najviše novozaraženih je iz Beograda, 84, slede Kragujevac i Valjevo. U Crnoj Gori registrovano je 193 novozaraženih, a 4 osobe su umrle. U Republici Srpskoj prijavljene su 3 smrti od COVID-19, a novozaraženih je 141. Poslednji popis stanovništva u Bosni i Hercegovini iz 2013. godine pokazao je da od predratnih oko pola miliona koliko je Srba prema procenama živelo na prostoru današnje Federacije Bosne i Hercegovine, sada živi desetostruko manje, tek 2,5%. I to nije sve. U pojedinim udžbenicima sociologije uči se o anatomiji srpske destruktivnosti, a i piše se da Srbi imaju takozvanu genocidnu svest. I podsjećamo, lokalni izbori zakazani su za 15. novembar. Dr. Darko Tanasković, koji je član Komisije Republike Srpske za utvrđivanje stradanja srpskog naroda u Sarajevu od 1992. do 1995. godine, a koja sarađuje sa komisijom koja je zadužena za istraživanja stradanja pripadnika svih naroda u Srebrenici i okolini i čije izveštaje uskoro treba očekivati, komentarišući vokabular Sarajeva, kaže: Kad je reč o stranci demokratske akcije, ona, nažalost, u svom ponašanju prati jedan kontraproduktivni, pa čak rekao bi pre neproduktivni kontinuitet stalnoga suprotstavljanja navodnoj srpskoj opasnosti, stalnoga podsjećanja na genocidnost Republike Srpske i osporavanja prava da i srpski narod bude žrtva u ovim događajima, tragičnim događajima iz 90. godina, i onda čak i svaku plemenitu inicijativu koja nastoji da premosti te još uvek velike razlike, oni kapitalizuju na jedan po meni neproduktivan način i u suštini sami sebe guraju u izolaciju koju još uvek nisu u dovoljnoj meri svesni. Retorika koja stiže iz Federacije i Sarajeva u poslednjih 25 godina nije se promenila ni za jotu, i uvek sa sobom nosi unutrašnju političku poruku, poruku namenjenu građanima Federacije. Sasvim sigurno da uvek svaka ekstremna retorika, to smo naučili, koja ne može dovesti do bilo kakve realizacije onoga o čemu se govori, uvek služi i za unutrašnju upotrebu. Retorika Sarajeva pred lokalne izbore 15. novembra sigurno će biti blago rečeno i pojačana. A sudeći po reakciji Bakira Izetbegovića na nedavni poziv Vučića, Dodigu i Čoviću na razgovore i večeru, to i potvrđuje. On je rekao da bi se sastanku i on odazvao da je dobio poziv, posebno jer smatra da slika o Bosni i Hercegovini mora biti trodimenzionalna.
krenula je isplata subvencija hotelijerima u iznosu od 350 eura po individualnom ležaju i 150 eura u dinarskoj protivrednosti po smeštajnoj jedinici, najavio je ministar finansija Siniša Mali. Hotelijeri otvaraju namenske dinarske podračune u upravi za trezor u svojim filijalama sa rokom do 19. oktobra kako bi ispunili uslov za dobijanje subvencije. Australijanka Liz ostavila je svoj stari život iza sebe i preselila se pre dva meseca u Srbiju. Svojoj porodici nije saopštila ništa do sada, a snimak sa porukom koju je poslala svojoj majci oduševio je sve Srbe. U istočnom Novom Sarajevu danas će biti otvoren novoizgrađeni trg Republike Srbije, u čiju izgradnju je uloženo blizu 2 miliona konvertibilnih maraka. Konkurs za takmičarski program 14. Međunarodnog filmskog i muzičkog festivala Kustendorf 2021 otvoren je do 1. decembra. Takmičarski program posvećen je kratkometražnim filmovima do 45 minuta, a konkurs je otvoren za igrane, dokumentarne, animirane i eksperimentalne filmove. Fudbalska reprezentacija Srbije igrala je nerešeno 2-2 sa Turskom u Istanbulu, iako je imala prednost od 2 gola. U trećem kolu Evrokupa košarkaši Partizana ubedljivo su poraženi u Kazanju od Uniksa 93-70. Budućnost je ispustila pobedu protiv Unikahe 91-87, dok je Mornar bio ubedljiv protiv Breše 95-76. U Srbiji i regionu očekuje nas oblačno i kišovito vreme. Maksimalna dnevna temperatura u Beogradu 18 stepeni, Podgorici 19, a u Banja Luci 17 stepeni.